Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime Danijela Gočić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za suzbijanje visokotehnološkog kriminala uhapsili su A.J.A. rođenu 1970. godine iz Šapca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo ugrožavanje sigurnosti. Ona se sumnjiči da je putem društvene mreže Twitter uputila pretnje deci predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Po nalogu posebnog Odeljenja za visokotehnološki kriminal Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, osumnjičenoj će biti određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedena nadležnom tužiocu. Predsjednica vlade Ana Brnabić sastala se sa evropskim komesarom za proširenje Johannesom Hanom i dok je premijerka poručila da nije do nas kada ćemo postati članica Evropske unije, ali da jeste koliko ćemo brzo postati Evropska Srbija, Han je istakao da ostaje posvećen ovom regionu. Johannes Han je nakon razgovora sa premijerkom Anom Brnabić na zajedničkoj konferenciji za medije podsjetio da je Evropska komisija pod predsjedavanjem Jean-Claude Junckera bila posvećena regionu i da se u to vrijeme mnogo toga postiglo, ali da nedavni događaji bacaju senku na taj napredak. Komesar Evropske unije za proširenje i susjedsku politiku Johannes Hahn očekuje da će uskoro doći do izbora na Kosovu i Metohiji koji će promijeniti političku situaciju i da će dijalog Beograda i Prištine biti nastavljen tokom septembra. Johannes Hahn je istakao da je za nastavak dijaloga, kako je rekao, neophodna politički razjašnjena situacija na Kosovu i Metohiji. Žetva strvnih useva na teritoriji Staropazovačke opštine započeta je tokom treće dekade juna meseca kombajniranjem ozimog ječma, a završena je početkom treće dekade jula meseca. Visoke temperature u periodu voštanog sazrevanja strvnina sa pojavom promenljivog vremena i velike količine padavina su prouzrokovale pojavu patogena, što je uticalo na umanjenje prosječnih prinosa u odnosu na prošlu godinu. Bilo je pojave i olujnog vremena sa gradom koji je pričinio štete na pojedinim potesima atara na teritoriji opštine Stara Pazova. Kod ozimog ječma koji je bio posejan na 1400 hektara ostvaren je prosječan prinos od 5 tona po hektaru, što je za 20% manje od prosječnog prinosa u prethodnoj godini. U proizvodnji pšenice na površini od 6000 hektara na teritoriji opštine Stara Pazova ostvareno je 32.298 tona, a prosječan prinos od 5 tona po hektaru je za 18% niži u odnosu na 2018. godinu. Zapažena je vidna razlika u ostvarenim prinosima na parcelama poljoprivrednih proizvođača u atarima Golubinaca, Stare i Nove Pazove, Vojke, gde su bili prinosi oko 6 tona po hektaru, dok se prinosi u atarima podunavskih naselja kreću od 3,5 do 4,5 tone po hektaru. Opština Stara Pazova obaveštava da će u periodu od 29. jula do 4. augusta 2019. godine Delko DO Novi Sad vršiti tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje na teritoriji opštine Stara Pazova. Tretmanom će biti obuhvaćena sljedeća naseljena mjesta: Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka. Tretiranje će se vršiti u periodu od 18.30 do 22 časa ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu će naknadno obavestiti. Upozoravaju se pčelari da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mjesta tretiranja, jer je preparat toksičan za pčele. Dejstvo preparata traje 3 dana. Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u polufinale turnira u švajcarskom Gštadu pošto je izgubio od Pabla Anduhara iz Španije 7-6, 6-4. Lajović, nakon što je u četvrtak u triler meču pobedio Denisa Istomina, nije imao snage da veže šesti trijumf nakon prve ATP titule u hrvatskom Umagu. Anduhar se u polufinalu sastaje sa sunarodnikom Albertom Ramos Vinjolasom. Turnir u Gštadu igra se za nagradni fond od 524.340 eura.
Republički meteorološki zavod je upozorio da će za vikend biti veoma toplo i sparno sa temperaturom i do 36 stepeni. Za vikend je prognozirana i veoma visoka vrednost UV indeksa od 6 do 9 na skali od 11. Stručnjaci savjetuju da se u periodu od 10 do 17 časova ne izlazi napolje. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.